Pirotski radnički polako gubi konce Srpske ligi istok iz svojih ruku u ovoj sezoni. Protiv Meševa Beli su doživjeli i treći poraz u ovoj sezoni 1-2 i to je ujedno bio i treći poraz na domaćem terenu. A sve je krenulo kako treba. Najpre opasan pokušaj Dimitrova. U 22. minutu prelepa akcija. Ristov, Dimitrov, Petrov, a Nemanja Petrov postiže evrogol za voćstvo od 1-0. U narednu minutu pokušava Dimitrov, za malo kasni Bogdanović. I e onda kad smo se ponadali da će Beli drugim golom slomiti otpor Gostiju, pokozna koji put u ovoj sezoni kardinalna greška naše odbrane i Živić u 26. minutu donosi izjednačenje Meševu 1-1. U zaustavnom vremenu prvog polovremena najbolja šansa za Radnički. Radovanović je oborio Dimitrovu u 16. tercu, sudio Martić pokazao na Belu tačku, ali Dimitrov ne koristi kazneni udarac. Posle ovoga gosti kao da su se osokolili i zaigrali mnogo ofanzivniju nastavku. Prvo je zapretio Đokić u 52. minutu. Radnički je nastavio da napada, ali bez rezultata. Colić je bio najagilniji. Priliku za mešavane koristi Petrović. Na drugoj strani beležimo pokušaj Adžibabe, pa zatim Colića, ali Marković sjajno brani. I kako to bivo u futbolu, sledila je kazna. Lepa akcija gosti u 74. minutu i gol Deljanina za pobedu Radnički Meševo 1-2. Koji zna da igra koji je skupo onako talentovanih igrača koji su prošli dosta njih i napretko u školu, Ove, e, ekipa koja, koja je onako izuzetno čvrsta u duelu, ono što nama ne odgovara, traže taj kontakt. E, bili smo infirirani tim nekim stvarima i pogotovo je vetran stup u remeti ove, jer ono što tražimo u igri to je teško ostvarljivo. Teško ne može uvijek da se igra sjajno, ove, ne bi se složio da smo mi igrali e, e, slabo, ali smo doveli sebe u situaciju da opet poklanjamo. Znači, kad promašite penal, e, poklonite gol, da ne pričamo ovi ovaj drugi kako smo primili, ali ovaj prvi je tek ovaj onako problematičan za nas. Ali kažem, kad imate opet nekih šansi, otvornih šuteva, razbranite golmane njihovog, umjesto dodajete sa 2-0 na, na, na polovremenu i da mirno onda privodite utakmicu posle kraju, dolazimo do situacije da, da, ovaj, da strepimo i opet poklanjamo taj drugi gol, posle više nema vremena ni za vađenje. Posle trećeg poraza na svom terenu ovoj sezoni, Radnički polako gubi trku jer vodeći trajal sada ima 9 bodova prednosti. U narednom kolu Beli opet igraju Pirotu protiv Jagodine.